Treću godinu za redom košarkaši Partizan MTS igraće mečeve top 16 faze Evrolige u Beogradskoj areni. Prodaj ulaznice za mečeve protiv Real Madrida, Montepaschija i FS Pilsena počinju u subotu u 10 časova na blagajnama Beogradske arene. Ulaznice se mogu kupiti samo u kompletu i koštaju od 2.500 do 4.500 hiljade dinara. Svaki navijač maksimalno će moći da kupi 4 paketa uz ličnu kartu na uvid. Vlasnici godišnjih karata će moći da zamene karte od četvrtka od 10 časova na blagajnama na južnoj tribini areni. Možda će nekome i se činiti da je cena malo veća, međutim kad se podeli to na tri utakmice, cena po utakmici izađe nekih 830 dinara. Za nivo takmičenja koji se igra i ekipe koje dolaze, smatramo da cene nisu toliko velike i da ćemo ponovo imati zadovoljstvo da vidimo punu arenu. Neki model koji smo i za ovu fazu top 16 takmičenja Evrolige napravili će biti organizacija utakmice protiv Makabija prošle godine, gde smo sve onako potanko isplanirali i napravili akciju da vlasnici godišnjih karata i oni koji su kupili pretplatne karte u avgustu i septembru mesecu zaista imaju prioritet.